أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان بصدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لي أبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Gospodaru moj, podari mi znanje i uvrsti me među one koji su dobri i učini da me po lijepom spominju oni što će poslije mene doći i učini me jednim od onih kojima ćeš džennetske blagodati darivati i ocu mome oprosti, on je jedan od zalutalih i ne osramoti me na dan kada će ljudi oživljeni biti, na dan kada neće nikakvo blago, ani sinovi od koristi biti. Samo će onaj koji Allahu srca čista dođe spašen biti. Ovo je kuranska dova koju je učio Ibrahim a.s. u kojoj se ne traži nikakva ponuda ovog svijeta, čak ni tjelesno zdravlje, nego je to dova upućena višim horizontima, dova koju su pokrenuli čisti osjećaji, dova srce koje je spoznalo Allaha dželešanuhu i koje smatra sve drugo nevažnim osim Allaha, srce koje je osjetilo znanje, koje još više traži, nada se i plaši u granicama ono što je okusilo i što želi. Ovom dovom Ibrahim a.s. traži od Allaha dželešanuhu da mu podari znanje, odnosno da mu podari mudrost kojom će spoznati šta su to zdrave vrijednosti, a šta bolesne vrijednosti i ambicije, te traži da mu da ostane na putu koji će dovesti do onoga što je trajnije. Nadalje Ibrahim a.s. traži od Allaha dželešanuhu lijepo i ugodno društvo, kako na dunjaluku, tako i na ahiretu. Može se zamisliti koje veličine, odnosno koje skromnosti. On, otac čovječanstva, Allahov poslanik, Allahov prijatelj, graditelj Kjabe, onaj koji je uputio poziv za hodočašće Kjabe, traži dobro društvo. Naravno, ova dova je i karakteristika ranijih Božjih poslanika i posljednjeg Božjeg poslanika Muhameda a.s. kad traži društvo odlikovanih i dobrih. Učini da spomen na mene ostane lijep nakon moje smrti. Ovim dijelom dove Ibrahim a.s. u stvari razmišlja o onome što će biti s vjerom nakon njegovog preseljenja, te traži da se kroz spomen na njega kao dobrog priča o dobru koje je radio i činio, odnosno koje je upućivanjem tražio od ljudi da radi. I mome ocu oprosti, on je jedan od zalutalih. Ovim činom Ibrahim a.s. postupa onako kako bi postupalo svako dijete. Moli Allaha dželešanuhu za oprost svome babi, ali u drugim ajetima vidimo da je Ibrahim a.s. odstupio od ove dove jer je njegov babo bio otvoreni neprijatelj gospodara svih svjetova. Zbog toga Ibrahim a.s. dalje moli gospodara da ne bude osramoćen na dan kada će ljudi biti oživljeni. Ovdje vidimo strah Ibrahima a.s. od sudnjeg dana, ali i stid od gospodara svih svjetova, jer zna Ibrahim a.s. da na sudnjem danu ništa neće od koristi biti, ni blago koje smo gomilali, ni položaj kojeg smo zauzimali, ni potomstvo kojeg smo imali. Tog dana će kalbi selim, čisto srce lišeno bilo kakvih devijacija, bilo kakve pokvarenosti, spašenost biti. Kalbi selim je srce koga dunjalučke ljepote u vidu imetka, položaja, potomstva i drugih dunjalučkih privilegija nisu i neće odvojiti od gospodara svih svjetova. Zato nastojimo da naše srce u ovo dunjalučkom životu bude kalbi selim.